Oružane snage Rusije izvele su raketne napade na ukrajinske centre za odlučivanje gde su pod rukovodstvom zapadnih stručnjaka pripremani teroristički napadi na teritorije Rusije, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Oružane snage Rusije su tokom dana izvele grupne udare visokopreciznim oružjem dugog dometa vazdušnog baziranja na centralna mesta odlučivanja, gde su pod rukovodstvom stručnjaka zapadnih obaveštajnih službi planirani teroristički napadi na teritoriji Rusije. Svi naznačeni objekti su pogođeni, navodi se u saopštenju. U području Harkovske oblasti sprečena je aktivnost ukrajinske diverzantske izviđačke grupe. U pravcu Krasnog Limana likvidirano je preko 85 ukrajinskih vojnika haubice D-20 i Gvozdika. U pravcu Kupjanska likvidirano je do 40 ukrajinskih vojnika kao i haubica Gvozdika. U Donjeckoj likvidirano je do 145 ukrajinskih vojnika, u području Krasno u Donjeckoj Narodnoj Republici uništeno je skladište municije protivnika. U pravcu Južno Donjecki Zaporoškom likvidirano je preko 140 vojnika, kod Vladimirovke u Donjeckoj Narodnoj Republici uništena je ukrajinska diverzantska izviđačka grupa. Ruski sistemi PVO u proteklom danu uništili su 7 projektila HIMARS i jednu protivradarsku raketu HARM. U pravcu Hersona ukrajinske snage su u toku dana izgubile do 30 vojnika.